U intervju za Glas Amerike, visoki predstavnik u BiH Kristijan Šmit, kojeg Republika Srpska ne priznaje, govorio je o eventualnim mjerama protiv predsjednika Narodne skupštine Srpske Nenada Stevandića, a povodom zahtjeva Instituta za istraživanje genocida iz Kanade da sankcioniše predsjednika Narodne skupštine Srpske zabranom obavljanja bilo koje političke funkcije, jer je, kako navode, učestvovao u ratnim zločinima tokom rata 90. godina u Bosni i Hercegovini. Vidio sam dijelove videa u kojem se pojavljuje Stevandić tokom rata u BiH i razumijem da institut iz Kanade traži objašnjenje. Nemam mogućnost utvrditi validnost, autentičnost i kontekst tog videomaterijala. Treba provjeriti njegovu ulogu za vrijeme rata. On se ne treba zavaravati. Pravednost vrijedi za sve, naročito za ljude koji obavljaju javnu funkciju. O tim pitanjima sam govorio 11. jula u Srebrenici. Zajednički moramo postići da ljudi koji su počinioci krivičnih djela ratnih zločina, zločina protiv čovječnosti ili genocida ne mogu biti na javnim pozicijama u BiH. Tu mjeru treba primijeniti na svakoga kada je riječ o ponašanju bilo koga iz perioda rata, pa i na Stevandića. Na intervju Šmita Stevandić je odgovorio otvorenim pismom, navodeći da se Šmit lažno predstavlja kao visoki predstavnik, te da sada čini i nova krivična djela. Dugo izbjegavam bilo kakvu raspravu sa vama, ali poslije vaše sinoćnje izjave da moju ratnu prošlost treba provjeriti, više nemam taj luksuz. To ste izjavili nakon što je izašlo saopštenje tužilaštva BiH, što vas je izgleda potreslo da se protiv mene ne vodi istraga. Prije vas su slično pokrenuli napad iz huškačke, ali nebitne organizacije za istraživanje genocida iz Kanade, poznate po vrijeđanju moga naroda. Pouzdano i dobro znam da ste ogorčeni nakon što ste vidjeli 40 stranica materijala koje sam pripremio na srpskom i engleskom jeziku. Materijal sadrži sve rezolucije, kopije originalnih dokumenata kojim su imenovani visoki predstavnici rezolucijama Savjeta bezbjednosti UN-a, ali sadrži i onu koja nije usvojena, a odnosila se na vaše imenovanje i koja dokazuje da se lažno predstavljate, zaklanjajući se iza međunarodne sile i harange Sarajevske čaršije, čime čuvate svoj komoditet. To neće promijeniti činjenicu da ste nametnuti samozvanac na funkciji visokog predstavnika u BiH. Na intervju Šmita reagovao i predsjednik Skupštine Republičke organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca Branimir Kojić. Kristijan Šmit je krenuo odlučno u napad na Republiku Srpsku, ali i na svakog Srbina i očigledno ne namjerava da stane, što potvrđuje njegov poziv da se provjeri ratna uloga predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, samo nastavak pritiska na sud BiH. Šmit je prvo krenuo na predstavnike srpskih žrtava, pa onda na predsjednika Republike Srpske i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske, koje je sljedeći: predsjednik vlade, srpski član predsjedništva BiH, ministri, poslanici. Kojić je naveo da se Šmit nije oglašavao da traži ulogu Šefika Džaferovića, bivšeg člana predsjedništva BiH i visokog funkcionera SDA u zločinima na širem području Zenice, gdje su pripadnici odreda El Mujahedin odsjecali srpske glave, kao i njegovu saradnju sa iranskim generalom Kasimom Sulejmanijem. Kojić dodaje i da javnost u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini nije čula da je Šmit pitao nekoga gdje je presuđeni ratni zločinac Sakib Mahmuljin. On smatra i da niko od srpskih zvaničnika ne treba da se odaziva na eventualne pozive suda BiH, koji je sve osim institucije koja radi po pravu i pravičnosti.